stručnim rukovodstvom specijalnog državnog tužilaštva otkrile su da je formirana kriminalna organizacija na teritoriji Crne Gore, Srbije i Rusije sa ciljem vršenja pojedinačno neodređenog broja krivičnih djela terorizma. Lažu i podmeću da bilo ko od nas iz Demokratskog fronta ima ikakve veze i poznanstva sa bilo kojim licem koje je uhapšeno ili za kojim je raspisana potjernica.